بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلي وسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى وصحبه وسلم تسليما كثيرا. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين وأن تغفر لنا ما ترحمنا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Sva hvala i zahvalnost pripadaju samo Allahu uzvišenom, gospodaru svih svjetova. Najljepši i najpotpuniji salavati i salami neka su na Allahu poslanika i njegovog miljenika Muhammeda, njegovu časnu porodicu, ashabe i sve oni koji ga slijede dobro do sudnjega dana. A zatim, uvaženi brate i poštovana sestro, svaki čovjek u životu na ovom svijetu ima mnoštvo želja, ambicija, prohtjeva, stvari za kojima žudi i koje bi volio ostvariti. I bez imalo sumnje, kada bi o tome razgovarali sa ljudima, odgovori na to šta žele da postignu u životu na ovom svijetu bili bi veoma različiti. Od toga da onaj kome fali nešto od materijalnih stvari priželjkuje da riješi možda svoja dugovanja, da riješi stambeni problem, da ne bude ovisan o drugim ljudima, da nađe kakav pristojan posao. Do toga da neki koji imaju i više, previše, koji su izuzetno bogati i moćni, ni oni nisu zadovoljni, nego imaju želje da budu bogati poput nekoga koji je bogatiji od njih ili ima više nego njih. Do možda primjera kada bi pitali nekog bolesnika koji je prikovan za postelju i koji ne može uživati ni u hrani, ni u snu, niti u tome da se druži sa njemu dragim osobama, nego odvojen od njih, kada bi njega pitali koje su njegove želje i ambicije u životu na ovom svijetu, vjerovatno bi kazao da mu se vrati zdravlje, pa da može da uživa u ostatku svoga života u zdravlju, u druženju sa dragim osobama, u hrani, piću, u snu, koji mu je u ovom vremenu uskraćen. Međutim, većina ljudi smatra da mu nešto fali i nije zadovoljna. A u ovom kontekstu Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem kazao je za čovjeka sina Ademovog da njega teško može nešto zadovoljiti. U predaju danas Ibn Malika stoji da Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: "Lau anna libni Adame vadijan min adh-dhahab." Kada bi sin Ademov imao, kaže, jednu čitavu dolinu od zlata. "Ahabban yakuna lahu vadijan." Poželio bi da ima dvije. Odmah dvije, znači da ima dvije doline zlata, malo jedna. Valen jemla u fahu ila turab. A njegova usta, odnosno njegovo proklestvo, njegovu hlepnju, žudnju za dunjalu koju ne može napuniti ili zadovoljiti ili ispuniti, zasjetiti ništa drugo osim zemlja. Vajatubullahu ala meni jatub. Vajatubullahu ala menta. Allah će, kaže, oprosti onom ko se pokaje. Ko se pokaje. Međutim, ovo su želje ljudi dok su živi. Postoji ogromna skupina sinova Ademovi koji više, za razliku od ovih živi, nemaju prilike da ostvare svoje želje. To su svakako oni koji su davno preselili, koji su se sa svojim gospodarom već susreli, koji su okusili smrt, koju će okusiti svaki čovjek živo biće. Kullu nafsin dha'ikatul maut. Kaže uzvišeni stvoritelj, svako živo biće će smrt okusiti. Pa Allahu molimo uzvišenog i plemenitog da se smiluje umrlim muslimanima i muslimankama, da im oprosti njihove grijehe i da im pripremi lijepo mjesto i boravište kod njega. Kada bi pitali te umrle, za čim oni žude, za čim žale od onoga što je prošlo na dunjaluku, šta bi poželjeli da urade i da promijene od svojih života, da im se kojim slučajem život vrati, vidjeli bi svakako da i oni imaju određene želje i određene, znači, stvari koje bi željeli da promijenu u svom životu. Mada su to stvari za nas skrivene, ali odgovore o tome nalazimo o tim njihovim željama, njihovim žalopojkama, onome što bi voljeli da urade kad bi se kojim slučajem vratili na dunjaluk, nalazimo o tome govoru, znači, o Allahovoj knjizi i u vjerodostojnim hadisima Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Pa ćemo večeras Allahom pomoći spomenuti nešto od toga koliko nam Allah uzvišeni bude dozvolio. Prije toga, dvije napomene. Čovjek kada napušta ovaj svijet, kako je rekao Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kada, znači, napusti ovaj svijet, kada umre
idha mata l'insan in kata anhu amelohu illa min thalath. Kada čovjek umre, njegova se djela prekidaju osim u slučaju ili u tri situacije ili od troga. Pa ono što ostaje za čovjeka, spomenuje sada Allahov poslanik, pa kaže illa min sadakatin džarije, osim ako je za sebe ostavio, znači, trajnu sadaku, tada se djela mu ne prekidaju, nego ta trajna sadaka i dalje iza njega, znači, teče i njemu se, znači, savapi za nju pišu. Evo, ilmun yuntafa bihi, ili ako ostavi za sebe, kaže, znanje kojim se drugi ljudi koriste, korisno znanje, podučio nekoga nečemu, ili uvakufio kakvu knjigu, ili kakvo znanje sam on ljudima prenio, i to znači i u tom slučaju dok se to znanje koristi, dok ljudi to koriste, njemu će svakako nagrada teći. A onda spominje treće, eu veledin salihin jed ulehu, ili ako iza sebe, kaže, ostavi dobro odgojeno dijete koje za njega dobu čini. I ovo je spomenuto, znači, u više hadijskih zbirki kod imama Muslima, Ahmeda i drugi. I druga napomena, draga braćo i uvažene sestre, vjernik prilikom svoje smrti, budući da je bio vjernik, biva obveseljen sa Allahovim zadovoljstvom i lijepim položajem kod Allaha čeka. Pa stoji predaj od Ubade ibn Samita da je Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao jedne prilike: "Men ahabba lika'a Allahi ahabba Allahu lika'a." Ko bude volio da se susretne sa Allahom, i Allah voli da se sa njim susretne. A onaj ko prezire da se susretne sa Allahom, i Allah prezire da se susretne sa njim. Pa je kazala Aisha ili neka druga od Allahovih supruga, od supruga Allahov poslanika: "Allahov poslaniče, mi svi preziremo, kaže, smrt." Pa je rekao poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "Nije to Aisha. Ali, kaže, vjernik kad mu dođe smrt, bušira bi ridvani Allahi wa karamati." Nego vjernik, kaže, kada bude mu došla smrt, biva tada obveseljen zadovoljstvom Allahovim i, kaže, počastima od Allaha. "Falejse šejun ehabbe ilaihi mimma emamehu." Pa njemu u tom momentu ništa nema draže od onoga što je ispred njega. Znači, od tog susreta sa njegovim gospodarom i sa lijepim položajem i zadovoljstvom njegovim u džennetu. "Fahabba lika Allahi wa habba Allahu lika." Zato on voli susret sa Allahom i Allah voli susret sa njim. A zaista kafir, kada mu dođe smrtni čas, biva ozlojeđen sa kaznom od Allahom i, kaže, njegovim, znači, ukubetom. Pa njemu ništa nema mrže zbog toga od susreta sa Allahom, jer znaš šta ga tamo čeka, a i Allahu biva mrzak ili, znači, neprijatan susret sa njim. Pa on prezire susret sa Allahom i Allah prezire susret sa njim. Ovako stoji kod imama Buhari i Muslima. Pa od onoga što je došlo u vjerodostojnim hadisima Rasula sallallahu alejhi ve sellem i svakako u Allahovoj knjizi, od toga šta će ljudi, za čim će želiti kada, znači, dođe im čas smrti, nalazimo, znači, u hadisu Rasula sallallahu alejhi ve sellem koji je zabilježio imam Ahmed i Buhari i drugi, da kada čovjek bude, kada bude stavljen, znači, na njegova dženaza, kad bude pripremljena, kad bude pripremljena za nošenje, i da bude atil dženazetu fahtamehla riđalu ala anakim, kada, kaže, bude pripremljena dženaza i budu i ljudi stavili na svoja ramena da je nose. Ako je ta dženaza, kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, ako je ta dženaza bila dobra, odnosno taj čovjek bio čestit, on sam kaže, kad dimuni, požurite sa mnom, požurite sa mnom. Jer on zna, kako smo već spomenuli, da ga čeka kod Allaha dobro. Jer je to zaslužio. Pa se nimalo ne boji, nego priželjkuje i raduje se susret sa svojim gospodarom. Ako je, kaže, bila gajru saliha, suprotno tome, loša dženaza, ili to bio loš čovjek, on sam kaže, ja vajleta, eina jedhebuna biha. Teško meni, kuda sa mnom idete to? Kuda me to vodite? Kuda me to nosite? Zatim kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, njegov glas, znači, glas ovoga čovjeka koji govori dženaze te, čuje sve osim, kaže, čovjeka. A kada bi to ljudi čuli, padali bi u nesvijest. Ili, znači, od toga bi, znači, zadesio i kao da su izbezumljeni. Znači, pali bi odmah u nesvijest. Ovako to bilježi imam Buhari. Pa ovdje vidimo da vjernik, kada mu dođe čas smrti, od onih koji nose njegovu dženazu, on njima poručuje i govori, kaže, požurite sa mnom, požurite sa mnom. Pa to je njegova želja. Da što prije dođe, znači, do onoga što mu je Allah, njegov gospodar, znači, obećao. Zatim, u vjerodostojnom hadisu također, kod imama Buharije i drugi, stoji da će vjernik zaželjeti
da nakon što bude obradovan džennetom, kada mu se duša uzme, da bude vraćen i svojoj porodici. Znači da vidi svoje mjesto tu u džennetu i da kaže vrati se, sastavi se sa svojom porodicom i svojim imetkom. Stoji u podužnjem hadisu koji bilježi od našeg poslanika Bera ibn Azib, kod imama Muslima i drugi, da je Allahu poslanik sa nami ispričao kada vjernik bude znači spušten u kabur i kada bude obradovan džennetom i vidi svoje mjesto u njemu, on će zatražiti od svog gospodara da se vrati na dunjaluk, neće tražiti od gospodara da se vrati na dunjaluk, nego tražit će da gospodar njegov ubrza sudnji dan, da što prije dođe do tog mjesta koje im je obećano, koje je već vidio, čije miris do njega došao i ljepote njegove, znači već je upoznao, kako bi ušao što prije u taj džennet. Pa kaže Allahu poslanik sa nami, povikat će, kaže, pozivač sa nebesa, znači nakon što čovjek bude ispitan u kaburu, pa će se reći istinu je rekao moj rob, nakon njegove potvrde onoga što je pitan, pa mu kaže prostirite džennetsku prostirku i obucite ga od džennetske, kaže, odjeće, otvorite mu vrata ka džennetu, pa će do njega doći džennetski miris i ljepota, a kabur će mu se proširiti koliko njegov pogled dopire. Tada će mu doći čovjek prijatnog lica, lijepe odjeće i ugodnog mirisa, pa će mu reći raduj se onom što će te učiniti sretnim. Ovo je dan koji ti je obećan. A on će ga upitati, kaže, a ko si ti, a tvoje lice, kaže, je lice osobe koja donosi dobro. Pa će mu reći, kaže, ja sam tvoje dobro djelo. Tada će čovjek taj kazati, Rabbi ekimi sa'a, gospodar moj, neka počne sudnji dan, neka se što prije desni sudnji dan, hata erđa ila ehli ima mali, kako bi se, kaže, vratio svojoj porodici i svom imetku. Znači, svakako kako bi, znači, susreo se u džennetu sa svojim najdražima i sa svojom imovinom, sa onim što mu je, znači, svakako, jel, Allah uzvišeni obećao. Ono što mu je uzvišeni gospodar obećao. Također, spominje se u vjerodostojnoj predaji kod imama Ahmeda, koju šejh Albani kaže za nju da je vjerodostojna, znači da je ispravnog lanca prenoslaca. Da će vjernik, kada u kaburu bude obradovan džennetom, i kada mu bude dato od kaburskih ugođaja koji čekaju vjernike i u samom kaboru, u tom kaburskom životu. Jer sam Allah poslanik se kazao kabru ravdatu min rijadil dženne. I kabur je za vjernika džennetska bašta. Reče ovako, idha ra'al mu'minu ma fusiha lehu fi kabri, kada vjernik vidi šta mu je sve u kaburu, kad mu bude dato od ugođaja, reći će da'uni abšir ehli, dozvolite mi da, kaže, obradujem svoju porodicu. U drugoj predaji stoji da'uni hata edhebe fe ubeširu ehli. Pustite me, dozvolite mi da odem pa da, kaže, izvijestim o ovoj ljepoti svoju porodicu. Kažu, ovdje će vjernik poželjeti da je obraduje tim najvećim uspjehom koji je, znači, ostvario u svome postanju. A to je da bude, znači, od onih faizina, muflihina, onih koji su sačuvani džehennemske vatre i od onih koji su, znači, uvedeni u Allahu zadovoljstvo kojima je obećan džennet. Pa će poželjeti da im izvijesti o tome, o tom najvećem svom uspjehu. Također, spominje se u vjerodostojnom hadisu Allahu poslanika s.a.v. da će vjernik poželjeti da klanja. Da klanja, da se vrati svom gospodaru i da obavi koji namaz. Da umrli, znači kada bude u svom kaburu, zaželjet će da se vrati na dunjalu pa da klanja makar dva najlakša rekata ili najkraća rekata. Ovako stoji u predaju Ebu Hurejre, radi Allah vanhu, da jedne prilike kad Allahu poslanik sam prošao pored kabura, pa je upitao, men sahibu hadal kabr, ko je ukopan u ovom kaburu? Pa smo rekli, taj i taj čovjek, spomenuli ime nekog čovjeka, jer nije ni bitno ko je bio. Pa onda rekao poslanik sam sada, rekatani ehabu ila hada, dva rekata namaza, draži su ovome min bakijeti dunjakom, od svega onog što je preostalo od vašeg dunjaluka. Sve što ima na dunjaluku, ovom čovjeku ukopanu u mezaru, draža su dva rekata namaza. U drugom rivajetu stoji rekatani hafifetani. Dva kratka rekata. Kažu dva kratka, misli se, u kojima se kratko uči, skoro najkraća sura, i u kojima se malo kratko nešto zikra čini. Znači nešto najjednostavnije. Mimma tahkirun, kaže, od onoga što vi ne smatrate da je krupno ni veliko, podcjenjujete njegovu vrijednost. Vatanefalun, kaže, od onoga što vi kao na filu klanjate, ne misle na obavezni namaz. Jeziduha hada, kad bi to ovaj, kaže, povećao fi amelihi, povećao i pridodao svome dijelu. Ahabbe ilaihi min bakijati dunjakom. To bi bilo, kaže, njemu draže od svega onog što je preostalo od vašeg dunjaluka. Ovom čovjeku bi to
toliko, znači, značilo i toliko bi volio da kad bi to mogao pridružiti svome, znači, svojim dobrim dijelima, draže nego čitav vaš dunjaluk. Ovu predaju bilježi Taberani u svom, možemo li, evo sad tu, Ibn Ebi Šejbe i drugi, Ibn Mubarek u Zuhdu, Dimjati u svojom jednom dijelu. Za nju kaže, znači, Šejh Albani da je znači, vjerodostojna. Jel, vjerodostojna. Spominje se da jedne prilike kaže Ebu Hureyre također prošao pored kabura. Pa je rekao, u kojem je, kaže, neko bio nedavno ukopan, znači kabur je bio svjež, pa je rekao, zaista su dva rekata lahka od onoga što vi, kaže, prezirete, kad bi ovo mogao neko da ovaj čovjek pridoda svojim dijelima, bilo bi mu draže od svega onoga što ostalo, preostalo od vašeg dunjaluka. Jel? Ovako stoji predaj od Ebu Hureyre, bilježi Ibn Ebi Šejbe u Musannef, da su ovo njegove riječi, znači nije rekao da je to poslanik što sam kazao. Kažu komentatori ovog hadisa, šta se ovdje želi reći? Kada čovjek preseli sa ovoga svijeta, kad mu duša bude uzeta i kada se istinski tada spozna i shvati vrijednost svih stvari, vrijednost i onih dunjalučkih stvari za kojima je u svome životu trčao i letio i žudio i vrijednost ibadeta kojeg je Allah učinio, spoznaće tada da najvrijednije stvari su stvari dobra djela koja će povećati njegovu nagradu. Pa će tada shvatiti i spozna da u stvari pokornost Allahu i ta dva rakata namaza su vrijednija od dunjaluka i svega što je na njemu. U ovom hadisu vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem rekao je dva kratka rekata. Rekli smo, znači, da to misli se najkraća koja čovjek može klanjati. Sa najkraćim učenjem, sa najmanje zikra. Dva rekata koja ljudi ne smatraju možda vrijednim, niti velikim, pa ne pridaju veliku pažnju. Od nafili, to jest neobaveznog približavanja Allahu. Kaže se ovdje, draži su njemu. Kažu, moguće je da ovdje se misli draži su tom umrlom zbog vrijednosti. A može se misliti isto i odnositi na to da je, znači, ovu Allahu uzvišenom draže. Ta dva rekata koja mi možda zapostavljamo, da su Allahu uzvišenom draže od čitavog dunjaluka. I od onoga što ljudi radi na ovom dunjaluku. Ovo hadis svakako je posticaj da čovjek čini puno dobrovoljnih dijela. A posebno ti dobrovoljnih dijela znači namaz. Jer pogledajte, na fila namazi imaju nekoliko svojih vrijednosti. Njima čovjek dolazi do da ređe Allahu štićenika. Jer tamo u vjerodostojnom hadisu Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem rečeno je وَمَا تَقَرَّبَ عَبْدِ إِلَيَّ بِنَوَافِلْ عَمَالِ. Moj mi se rob neće, znači, uzviše stvrte, kažu u hadisi kuciju, znači, neće približiti se moj mi se rob ni sa dobrovim dijelima. Hatta uhibbahu, sve do ga ne zavolim. Neće prestati mi se, znači, približavati sa dobrim dijelima, sve do ga ne zavolim. Pa ako čovjek hoće da ga Allah zavoli, znači, pored fardova naše vjere mora izvršavati i na file. Drugo, na file znamo da će na sudnjem danu dopunjavati ono što fali, znači, od farzova. Reci se, znači, kad se bude vagali ljudska dijela, kad se bude i namaz vagao i druga dijela, reci se, upitat će gospodar uzvišeni. Ako bude nešto falilo, upitat će ima li kod moga roba na fila. Pa ako bude bilo na fila, sa njima će se nadomjestiti ono što fali od farzova. Također, znači, to je prilika da čovjek pripremi se, obično na fila dolaze, znači, prije farza, farz namaza. Znači, da čovjek se pripremi da to bude kao svojevrsna priprema i uvod za onaj najveličanstveniji ibadet, a to je fard. Za onaj ibadet koji je Allah uzvišeni propisao. I mnoge druge koristi imamo na fila. Prošla jedne prilike, kaže, dženaza. Pronašena dženaza pored dvojice ljudi iz prve generacije muslimana. Pa jedan od njih pitao svog prijatelja koji je pratio tu dženazu pogledom svoje, kaže, šta misliš ti da si na mjesto ovog umrlog? Šta bi zaželio? Koja bi bila tvoja želja? Šta bi tada pomislio? Šta bi priželjkivao? Pa je kaže, poželim da se vratim na dunjaluk i da klanjam makar, kaže, dva rekata. Onda on kaže, pa prijatelj moj, ti si na dunjaluku, sad si na dunjaluku. Kaže, pa nemoj zapostaviti to, klanjaj. Nemoj to zapostaviti, djeluj, radi i klanjaj. Sejid ibn Džubeir jedne prilike susreo je, kaže, Mesruka, jednog od pobožnjaka, te mu ovako rekao, o Ebu Sejide, na dunjaluku nije ostalo ništa za čim imam želju. Izzev, kaže, da to što spuštam, što imam priliku da spuštam svoje čelo i svoje lice u prašinu svakoga dana. A i Mesruk na tom odgovori, kaže, a i ja ne žalim ni za čim od ovog dunjaluka, osim za seždom Allahu uzvišenom. Znači, osim za tim da budem, znači, u ibadetu svome stvoritelju. Kada bi onima koji su u kaburima bilo moguće, oni bi pa također poželjeli, pogotovo među njima šehidi, da budu vraćeni
ponovo na dunjalku. Ali ne da uživaju u dunjalučkim ljepotama, nego da ponovo postignu šahadeta. Kao što je došlo u predaj vjerodostoju od Allahov poslanika, koji od njega prenosi Enes ibn Malik, da jedne prilike Allahov poslanik sam kazao: ma min abdin jemutu lehu jemutu wa lehu inda Allahi hajr, jesurruhu en jerđe ila dunja. Nema, kaže, ni jednog Allahov groba koji preseli, ako da Allaha ima kakvo dobro, da ga raduje da se vrati na dunjalku. Znači ovdje kaže poslanik sam, nema ni jednog Allahov groba koji kod Allaha ima nekakvo dobro, nešto što je uradio lijepo, da ga vrati se vrati na dunjaluk, osim, kaže, šehida. Illa šehid, lima jara min fadli šehade, zbog toga što će, kaže, vidjeti veliku vrijednost šehadeta. Fa innahu yasurruhu an yarja ila dunya fa yaqtula marratan ukhra. Njega bi radovalo da se ponovo vrati na dunjaluk pa da bude ponovo ubijen na Allahovom putu. Ovu predaju bilježi Imam Buhari. Od Katade također spominje se da je on prenio danas ibn Malika, drugi rivajet ove predaje. Nema nikoga ko bude, kaže, ušao u džennet, da bi volio da se vrati na dunjaluk, kaže, pa makar na dunjaluku imao sve što ima, znači makar na zemlji imao sve što je na njoj, što je obuhvata. Znači kad bi imao sve što ima na zemlji. Osim šehida. A on, kaže, priželjkuje da se vrati pa da bude ubijen ašara mrra, 10 puta, zbog onoga što će vidjeti, kaže, od počasti koje Allah uzviše priprema u džennetu. Spominje se također kod imama Ahmeda i drugi događaj oca Džabira ibn Abdullaha Ansari, koji se zvao Talha, odnosno bilo bi ime Abdullah ibn Amr ibn Haram. Abdullah ibn Amr ibn Haram. Ovaj čovjek je usnio, znači Džabirov otac, prije bitke na Uhudu usnio da će preseliti na Allahovom putu. Pa kada je preselio, znači kada je ubijen u bitci na Uhudu, postigao šehadet, Allahov poslanik susreo je Džabira koji je bio veoma tužan. Pa stoji predaj da ga je pitao Džabira: šta ti je, Džabira, vidim te, kaže, ucviljen si. Pa je rekao Allahov poslaniče: istušhida ebi wa tereke ajalan medeina. Allahov poslaniče, kaže, moj babo je preselio, a ostavio je ogromnu porodicu. Spominje se da je imao 9 sestara. I to sve su bile, znači, djevojčice, malene. I kaže, ostavio velike dugove. Pa mu je rekao tada Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem: efela ubeširuke bima leki Allahu bihi ebak. Hoćeš da te, kaže, ubeselim, Džabire, sa onim s čime Allah susreo tvoga oca. Pa je rekao, svakako Allahov poslaniče, pa je rekao: ma kellem Allahu ahadan qattun illa min vara hijab. Kaže, Allah uzviše nikad nije ni s kim razgovarao osim, kaže, iza zastora. Wa kelleme bake kifaha. A s tvojim ocem je lično razgovarao. Kao, znači, bez tog zastora. Pa je rekao mu: ja abdi, o robe moj, temenne aleje utik. Poželi od mene, zatraži od mene pa ti dadnim. Pa je rekao: ja rabbi, tahini fa aktule fike thanije. Oživi me, gospodar moj, da zbog tebe budem opet ubijen. Da radi tebe opet postigne šehadet. Fa kala rabbu subhane, pa je uzvišeni gospodar rekao: innahu sabaka minni annahum ilaiha la yarji'un. Od mene je govor prije došao da se ljudi na dunjaluk neće vratiti. Ljudi se na dunjaluk više ne mogu vratiti. Pa je rekao tada: ja rabbi fa eblig men vara'i. Pa onda, gospodar moj, kaže, obavijesti one koji su iza mene. Obavijesti one koji su iza mene. Pa kaže dalje Rasul sallallahu alejhi ve sellem: fanzal Allahu tabaraka ve taala. Pa Allah uzvišeni plemen tada objavio: wala tahsabanna alladine kutilu fi sabilillahi amwat. Nemojte misliti da su oni koji su preselili na Allahu putu mrtvi. Bel ahyaun inda rabbihim yurzakun. Oni su živi kod svog gospodara opskrbljeni. Oni su živi i kod svog gospodara opskrbljeni. Također, čovjek, kada mu dođe čas smrti, poželio bi da bude vraćen na dunjaluk. Pogotovo ako je bio od onih koji su pravili propuste u pogledu Allahovi prava. Ako je griješio i nemaran bio, poželio da se vrati na dunjaluk da bi razna djela lijepa radio. Pa Allah nas o tome uzvještava u nekoliko koranskih sura. Prvo, spominje se da bi neki od njih priželjkivali da čine dobra djela. Da bude od onih koji rade amel salih. Znači, dobra djela. Djela koje je Allah prepisao, da budu iskreni u njima. Da se tako Allahu svome gospodaru približe. Pa kažem, uzviše stvrte u suri Al-Mu'minun: hatta idha jaa ahadahum al-mautu qala rabbi irji'un. Kada nekom od njih dođe smrt, onda on kaže: gospodar moj, povrati me. Gospodar moj, vrati me.
la'alli a'malu salihan, ne bi li sad radio dobra djela. Fima taraktu, onome što sam prije propustio, jer je pravio propuste, znači u pogledu Allahovi prava. Zatim Allah na to odgovara. Kella, nikako ili nikada. Innaha kelimetun huwa qailuha. To samo, zaista samo riječi koje će on neminovno reći. Riječi, isprazne riječi. Ja. Vidjet ćemo u drugom kuranskom ajetu, riječi koje kad bi u kojem slučaju bio vraćen na dunjaluk, opet ne bi radio dobra djela. Nego riječi onako koje samo kaže. Koje onako samo kaže. وَمِنْ وَرَاهِمْ بَرْزَهُنْ Između njih i dunjaluka bit će prepreka. Znači, a to je brzah, znači prepreka između dunjaluškog i ovog ahiretskog svijeta, kažu, koja ne dopušta onima koji su umrli da uživaju u blagodatima ovoga svijeta, da jedu i piju, ali isto tako još im ne dozvoljava da uđu, znači, uđu u džennet. I ova će prepreka između njih biti ila jeum i ubathun, sve do dana kada budu ljudi proživljeni. Pa vidimo da ovaj kaže, gospodar moj, kada mu dođe čas smrti, vrati me, da sad radim dobra djela onome što sam prije propustio. Ono što sam prije propustio. Jel? Ibn Kathir kaže, nikako i nipošto nećemo udovoljiti njihove molbi. A to su samo riječi isprazne. To jest njih ne prati djelo. Kad bi ga na dunjaluk vratili, on opet dobra djela ne bi činio. U suri As-Sajda, također uzviši stvoritelj spominje isto tako skupinu onih koji govore od muđrimina, znači od onih koji su činili prijestupe u pogledu Allahove granica, prelazi Allahove granice i grijehe činili. وَلَوْ تَرَا اِذِ الْمُجْرِمُونَ نَاكِسُ رُوسِهِمْ A da ti je vidjeti kako će prijestupnici oboreni glava, a inda rabbihim biti znači kod svog gospodara, kako će biti oboreni glava pred svojim gospodarom. Pa će govoriti, rabbena absarna wa samijana, gospodar naš. E sad smo vidjeli, znači kad im je došla smrt, tad smo vidjeli i sad smo, kaže, čuli. فَرْجِعَنَا نَعْمَلْ صَالِحًا إِنَّا مُوْكِنُونَ Sad nas vrati na dunjaluk, sad ćemo raditi dobra djela. E sad, kaže, vjerujemo. Sad smo ubijeđeni. Sad više ne sumnjamo nimalo. Imam Kurtubi tefsir ovog ajeta kaže, ovaj ajet ukazuje na to da niko ne umre, a da zasigurno kod svoje smrti ne sazna. Da li je bio u svome životu Allahu štićenik i evlija ili veli, ili Allahu neprijatelj. A da nije toga, ne bi oni sada poželjeli povratak. Jer tad im bude postane jasno da su pravili velike propuste u pogledu Allahovih prava, da su njegove robove zijetili, njemu neposlušni, nepokorni bili, pa zato traže da se povrate. Zato, dragi brate, nikako ne budi nemaran naspram ovog veličasnog trenutka kojeg svakog od nas čeka. Nemoj da budemo poput ovih nevjernika koji će uzaludno moliti da je Allah vrati na ovaj dunjaluk, a mi smo već na njemu imamo priliku da promijenimo, da se približimo, da popravimo, da učinimo. Također, u suri Zumar Allah uzviše spominje da će neki od njih priželjkivati da budu ubrojani među dobročinitelje, da uđu među njih, da se računaju među dobročinitelje, među muhsinine. Pa kaže uzviše stvoritelj, en takule nefsun ja hasrata ala ma farratu fi džambillah. Da čovjek ne bi uzviknuo, teško meni koliko sam samo dužnosti prema Allahu propustio. Ve in kuntu la minas sahirin. A doista sam bio i od onih koji se izruguju vjernicima, koji se njima rugaju. Evo takule leu enna Allahe hedani le kuntu minel muttaqin. I da ne bi čovjek rekao da me Allah uputio, ja bi bio od Boga bojazni. Evo takule hina teral azab. Ili da ne rekne kada bude vidio Allahu kaznu, leu enna li karratan fa kuna minel muhsinin. E da mi je se sada vrat. Kad vidi kaznu, e da mi je se sada vrat, pa da sada budem od onih koji dobra djela čini. Da budem od onih koji su iskreni Allahu uzvišenom pokorni. Ibn Kathir kaže, na sudnjem dan zaželo će grijesnik koji je propustio priliku da se pokaje i Allahu povrati. Pa će poželjeti da bude od dobročinitelja Allahu iskrenih odani robova koji s njemu približavaju dobrim djelima. Od Ebu Hurere, radijal nam, prenosi se da je Allahu poslanik s.a.v. jedne prilike rekao, svaki stanovnik vatre, kada uđe, kada umre, vidjet će svoje mjesto u džennetu. Pa će sa žaljenjem, kad mu Allah pokaze svoje mjesto u džennetu, sa žaljenjem reći, da me uzviše Allah samo uputio pa da sada u njemu budem. Da me je samo Allah uzviše uputio pa da sada u njemu budem. A i svaki će stanovnik dženneta vidjeti svoje mjesto u vatri, pa će iz zahvalnosti reći da me Allah uputio nije, ne bi ovo mjesto dobio. Ne bi džennet znači zaradio, ne bi se od ovoga spasio. Ovako bilježi se u Musnadu imama Ahmeda. Zatim, priželjkuje čovjek kad mu dođe čas smrti, priželjkuje da je bio od onih koji svoj metak na Allahom putu trošili. Da je sadak udjeljivao od obaveznih, znači onih davanja zekata i onoga što Allah uzvišen propisao. Pa u suri Munafikun Allah uzvišeno objaveštava nas nakon
govora o tome kako munafici su jedni druge posticali da se ne udjeljuje, da se ne dijeli siromašnim muslimanima. Ne bi li se, kaže, razbježati poslanika. Pa Allah postiče vjernike da ih nikako, znači, dunjaluk i njihove porodice ne odvrate od toga da, znači, da na Allahom putu dijeli i da budu bogobojazni. Pa kaže, vanfiku mimma razaknakum, i udjeljujte od onoga što smo vam mi dali. Spomnije se u tafsiru Sadija, ovo je vrlo važno, draga braća, da znamo. Kaže, u ovaj dio ajeta ukazuje na to da uzviši Allah i svoje milosti i plementosti nije robove svoje obavezao izdvajanjima koje bi, kaže, njih stavilo u nezgodan položaj, koja bi njima otežala, već im naređuje da udijele samo dio od onog što im je on sam dao. Ne kaže, udijelite sve što imate, što sam vam dao ja. Sve to podijelite. A on nam je to dao, nego kaže samo dio. Min marazak nakum. Ovdje ovo min je samo, kaže, od, da dio dadniš. Dio, ona je tačno odredni dio. 2,5% ili 40 dio. Kako kaže, a on im je prije toga i olakšao sticanje i objasnio i pojasnio i olakšao puteve sticanja tog imetka. Vanfiku min marazak nakum min kabli e jeti ahadakum ul maut. I udjeljujte od onog što smo mi udjelili prije što nekom od vas, kaže, dođe smrt. Fajakul. Pa da tada, kaže, kada mu dođe smrt, tada će čovjek reći. Znači, prije toga udjeljuj, prije što ti dođe ta smrt, pa da ne budeš od onih koji će reći. Rabbi laula ehartani, gospodar moj, e kad bi mi sad odgodio čas smrti, kad bi me sad malo produžio mi život. Ila eđelin karib, pa makar malo, makar malo. Ila eđelin karib, makar to bilo malo. Koji trenutak? Fa saddaka wa akum min salihin, pa da sad udjeljujem i da budem od onih koji su dobročinitelji. Vala yuakhir Allahu nafsan idha jaa ajaluha, a uzvišeni gospodar neće ni jednoj duši produžiti ili odgoditi čas njene smrti kad joj dođe njen ajal, znači od tačno određen čas smrti. Wallahu khabirun bima ta'malun, Allah potanko i uistinu detaljno zna ono što vi radite. U potpunosti zna ono što ljudi rade. Zna i šta bi se desilo s tim čovjekom kad bi se koji slučaj dala prilika, znači, da se vrati na dunjaluk. Da li bi on u stvari udjeljivo? Ibn Kathir veli, svako ko pravi propuste pogledao Allahu prava, kaja će se kada bude umirao. Te će traži da mu se odgodi čas smrti i život produži. Pa makar bilo to kratko, kako bi se pokajao i nadoknadio ono što je propustio. I nikome se neće čas njegove smrti odgoditi, niti život produžiti, kad mu eđal njegov dođe. Ali to se neće desiti. Allah to nikome neće, znači, dopustiti. Imam Kurtubi sad za ovaj ajet kaže da u sebi on ima 4 pitanja ili 4 poruke za vjernike. 4 pitanja, 4 propisa. Pa kaže, prvo riječ Allahove, i udjeljujte od onoga što, čime smo vas mi obskrbili prije nego nekom od vas čas smrti dođe, ukazuje na obaveznost da čovjek koji ima imovinu, koja podliže davanje zekijata, prošlo je, znači, pregodinila i dostiže nisab, znači, na koji se daje zekijat, da mu nije dozvoljeno da tu imovinu, znači, odgađa izdvajanje tog zekijata. Jel? Kao što je slučaj sa ostalim isto tako i ibadetima, kada dođe njihovo vrijeme. Znači, kad dođe mjesec Ramazan, nije dozvoljeno čovjeku da sad, ako nema opravdan razlog za to, da odgađa post njegov. Ili kad nastupi namazko vrijeme, da taj namaz odgađa izvan njegovog vremena, pa da ne klanja ga, ne daj Bože, u tom vremenu. Osim, znači, ako ima za to opravdan, znači, razlog. Pa prvi propis iz ovih ajeta jeste da čovjek, znači, ako ima neku imovinu koja podliježe zekijatu, dužan da to odmah izdvoji. Znači da to ne smije odgađati, znači ne daj Bože da ga zadesi smrt, a ostaje dužan. Također Allahove riječi, pa da onda rekne gospodar moj, daj me još kratko vrijeme, zadrži na dunjaluku, pa da zekat odjeljujem da dobar budem. Fa saddaka wa akum min salihin. Kaže, kod imama Tirmizi je zabilježena predaja, znači od Dahaka ibn Muzahima, od Ibn Abasa, da je on rekao, znači Ibn Abbas, ovako kazao, ko, kaže, posjede kakav imetak, ako je dovoljno da se sa njim obavi hadž i da njime sa njim posjeti Allahovu kuću, ili da u tom imetku toliko je količina, znači da je obavezno zadužiti za davati zekat, pa to, kaže, ne bude učinio, takav će kad bude umirao traž da se povrati na dunjaluku. Znači sad Ibn Abbas kaže da se to odnosi na koga? Na onoga ko imao je mogućnost da obavi hadž pa to nije obavio. I imao je dužnost da dadne zekat, imao je imovinu, ali nije to dao. Pa će, kaže, on na sudnjem danu reći, gospodar moj, znači, daj mi da proživim još, kaže, on će biti takav. Pa jedan čovjek rekao, o Ibn Abbas, se boj sa Allaha, zar neće, kaže, povratan na dunjaluk tražiti samo nevjernici? To se ne odnosi na vjernike, kaže, to samo za nevjernike, to će oni govoriti, čafir, nevjernici. A onda mu Ibn Abbas kaže, proučio ja tebi šta kaže naš gospodar u svome Kur'anu o tome. Pa mu je proučio ove ajte. Znači, ja ju ledina amenu la tulhikum emvalukum vala vladukum an zikri la. O vjernici, nemojte nikako da vas
vaša imovina, vaše porodice, vaša djeca, odvrate od spominjanja Allaha, wa mefa dhalike fa ulake humul hasirun, ako bude tako učinio, on će doista biti, znači, gubitnici. وَأَنْفِكُوا مِمَّا رَزَقْنَاكُمْ مِنْ قَبْلِ أَنْ يَأْتِيَ أَحَدَكُمْ الْمَوْتُ i udjeljujte od onoga čime smo opskrbili prije što dođe nekom od vas smrt, فَيَقُولَ رَبِّ لَوْلَا أَخَّرْتَنِي إِلَى أَجَلٍ قَرِيبٍ pa da kaže gospodar moj, produži mi čas smrti, makar malo, ili odgodi mi čas smrti, makar malo, فَصَدَّقَ وَكُمْ مِنَ الصَّالِحِينَ pa da udjeljujem, kaže, i da budemo od onih koji su dobročinitelji. Pa sve do riječi, kaže, citiruje, znači Ibn Abbas, Allah potpuno zna ono što vi radite. وَاللَّهُ يَعْلَمُ وَاللَّهُ عَلِيمٌ بِمَا تَعْمَلُونَ Wallahu khabirun bima ta'malun. Allah dobro zna ono što vi radite. Pa kaže sada taj čovjek, upitao je sada Ibn Abbas, a kada je, kaže, onda zekat obavezan? Pa mu Ibn Abbas rekao, znači, kada imaš kod sebe određenu količinu, znači, novca, kazao mu, spomenuo ovdje, znači, vezano za zlato i srebro. I više, kaže, od toga. A kad je hadž obavezan, kaže, kada kod sebe budeš imao, kaže, jahalicu i budeš imao kod sebe poputninu, znači ono što ti je potrebno za samo obavljanje hadža. Ovo pravda je bilježi Tirmizi u svome sunenu, i nije ona, znači, vezana za poslanika, nego ovdje je Ibn Abbas ovo kazao, to su njegove riječi. Međutim, ona ima kod sebe, znači, određene, znači, prekid u svome senedu. Pa je šejh Albani ocijenio, znači, slabom, jel? Međutim, u drugom rivajetu stoji od Ibn Abbasa da je on sam kazao ovo, pripisao poslaniku, znači, ove riječi. Da onaj ko posjede imetak dovoljno da obavi hač, pa ga ne obavi, ili posjede kod sebe imetak na koji obave za zekat, pa ga ne dadne, on će kada bude umirao tražiti da se povrati na dunjaluk. Znači, u drugoj predaji kod imama Tirmizi stoji. Treće pitanje vezano za ove ajete iz sure Munafikun. Kaže Kurtubi, rekao je veliki islamski učenjak Ibnul Arabi, Ibn Abbas radijallahu anhu prihvatio općenitost ovih kuranskih ajeta vezano, znači, za izdvajanje zekata i obavljanje, znači, hadža. Pa po pitanju, kaže, stava islamskih učenjaka, znači, da li je hadž obavezan da čovjek ga izvrši čim bude kod se imao imovinu spremnu, znači, za to putovanje na hadž? Da li je obaveza odmah da ga izvrši, ili je to ibadet koji čovjek ostavljen je, znači, roka? Dužan si, ako ima imovinu, dužan je to obavi, ali ne mora ići odmah, nego ima pravo da to odgodi ako treba, koju godinu i tako dalje, pa kad bude našao priliku da ode. Pa kaže u ovom prvom slučaju, ako je, znači, kaže, ako bi kazali da čovjek, da hadž nije, znači, dužnost koju treba obaviti odmah, a čovjek ima kod sebe uvjete, šta ako čovjek umre? Je li onda griješan? Pa o tome, kaže, postoji razlika kod islamskih učenjaka, da li je ta osoba griješna. Opet, kaže, ako bi kazali da je hadž obaveza da čovjek ga obavi čim čovjek stekne za to uvjete, ajet na to općenito, kaže, ukazuje. A osoba, kaže, koja ne bi hadž obavila, a bila je dužna, svakako bio bi od onih, znači, podilazi pod ovo, znači, koji bi na sudnjem danu tražili, odnosno kad mu dođe smrt, da bude im odgođen, znači, taj čas smrti kako bi izvršili ono što su, znači, od ibadeta propustili. Zatim kaže također i četvrto pitanje, Ibn Kurtubi bi spominjao ovdje, Ibn Abbas je rekao, kaže, ovaj ajet je najteže pada pripadnicima monoteizma, odnosno ehlu tevhid. Jer niko kod Allaha ima kako dobro na ahiretu, ne priželjke povratak na dunjaluk, jel? Ili da ostane na njemu. Međutim, Kurtubi se navodno dovezuje, kaže, osim šehida, kako smo već čuli, znači, osim šehida, on će priželjkivati povratak da ponovo, znači, bude vraćan na dunjaluk, pa da bude više puta ubijen, kako bi, znači, svakako postigao velike počasti kojim Allah uzvišeni pripremio u džennetu. Od Ebu Darda, radijallahu anhu, prenosi se da je kazao, spominjali smo jedan put kod Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem produžetak života. Šta to može čovjeku produžiti život? Pa je, kaže, on rekao, zaista Allah neće ni jednoj duši odgoditi njen čas smrti kada joj dođe. A produžetak života biva samo u tome da Allah svoga roba opskrbi čestitim potomstvom koji mu neprestano dobu čini. Pa mu te njihove dove u njegov kabur pristižu. Ovako stoji to kod Ibn Kathira u njegovom tefsiru, jel, ova predaja od Ebu Darda. Također nalazimo u suri Ibrahim da će oni koji umru priželjkivati također da se vrate na dunjaluk, kako bi se odazvali poslanikovom sallallahu alejhi ve sellem pozivu, kako bi se odazvali poslanikovom pozivu, pozivu poslanika, i kako bi slijedili ono što Allah uzvišeni njima naređivao. Pa na uzvišeni gospodar kaže: "Va anziri nasa yawma yatihimul azab." I opomeni, o Muhammede, ljude danom kad će im doći sigurno, znači, kazna. Znači, upomeni, upozori na taj dan kad će im doći sigurna kazna. Fa yakulu alladhina zalamu rabbana akhirna ila ajalin qarib.
Pa će reći oni koji su prema sebi se ogriješili, zulumčari, ali koji su prije svega sebi zulum činili, tako što nisu slijedili Allahu uputu. Reći je gospodar noj, naš, ostavi nas još samo kratko vrijeme. Znači, ostavi nas, daj nam produži, ostavi nas na dunjaluku još samo kratko vrijeme. Šta će dalje kazati? Nudžib davetak, da se odazovemo tome pozivu, da poslušamo tvoj poziv, o ne tebi rusul, i da slijedimo vjerovjesnike. Da će poželjeti to da čini, da se odazove Allahovom pozivu i da slijedi vjerovjesnike. Allah će na to odgovoriti, smijavajući se sa njima, izrugujući sa njima. Evelem takunu aksemtum min kablu, malekum min zaval. A zar se vi niste prije zaklinjali da vama nestanka nema? Znači da vi nikad sa ovog svijeta nećete prijeći na ahiret. Znači da vas, da ne vjerujete u proživljenje, da vas ne čeka nikakva nagradna kazna. Zar se niste prije kleli da vama nema prestanka, da nećete nikad nestati sa ovoga svijeta? Znači, pa Allah se sa njima ovdje ismijava. Ibn Kathir veli, tefsiru kur'anskog ajeta, kaže, uzvišeni gospodar odgovara im na njihove molbe i traženje. Pa kaže, zar se niste prije zaklinjali, da vi nećete se preseliti sa ovoga na drugi svijet. To jest, zar vi niste prije ovog vašeg stanja zaklinjali se da nikad neće prestati stanje u kome ste sada nalazite. To jest, da nema ni povratka, ni kazne. E zato sada kušajte ovu kaznu. Također, nalazimo da će nevjernici, kako nam Allah uzviše to spominje sura Al-An'am, da će poželjeti da se vrati na dunjaluk, pa da više ne poriču dokaze svog gospodara i da postanu vjernici. Da budu sad pravi vjernici. I da više ne niječu, ne rugaju se, ne ismijavaju se, ne odbijaju, ne odbacuju. Pa kaže uzviši stvoritelj, وَلَوْ تَرَا اِذْ وُقِفُ عَلَى النَّارِ فَقَالُوا يَا لَيْتَنَا. Da ih samo vidiš kada budu stali naspram džehennemske vatre. Pa budu rekli, ja lejtena nureddu vela nukedzibe bi ajati rabbina. Pa kada budu rekli, dao ćemo Bogdom da budemo samo povraćeni. Pa da dokaze našeg gospodara više ne poričemo. Venekune minel mu'minin. I da budemo, kaže, pravi vjernici. Dao ćemo samo biti povraćeni, vraćeni na dunjaluk, pa da više ne poričemo, ne odbijamo gospodarove riječi i da budemo pravi vjernici. Međutim, uzvišite dalje kaže, bel beda lehu makanu juhfuna min kabl. A njima će očevidno biti postati ono što su prije, kaže, sami prikrivali, u svojim prsima krili. Walau ruddu la adu lima nuhu anhu wa innahum lakadimu. A kad bi bili, kaže, i vraćani, oni bi se ponovo vratili onom na čemu su prije bili. Znači, opet ne bi dobra djela činili. Ne bi opet u gospodareve riječi vjerovali, niti bi poslanike slijedili, niti bi vjernici postali. Jer su doista to ljudi koji, kaže, lažu. To su pravi lažnici. Ibn Kathir veli, oni nisu tražili povratak na dunjaluk zbog želje i ljubavi prema vjerovanju. O kojim govore, daj nas vrati da sad vjerujemo i da sad, znači, budemo od vjernika. Već zbog straha od patnje koji svojim očima, kaže, vidjeli. Jer kad su vidjeli, kad stali na vatru džehennemsku, tad su to povikali. Pa se prepali te vatre, pa onda mole, znači, da je Allah uzvišeni vrati. A to im je adekvatna kazna od Allaha zbog tog što su učinili, što su nevjerovali. Otuda one traže da budu vraćeni na dunjaluk, kako bi se oslobodili, spasili od vatre u čije su postanje sad se osvjedočila. Prije su to negirali. Zato im je Allah rekao, a kada bi bili povraćeni, opet bi nastalo da rade ono što im je bilo zabranjeno, jer to su doista lažljivci. To je lažljivci u traženju povratka radi želje i ljubavi prema imanu i popravljanju. Zatim uzviše izvještava nas o njima da i kada bi bili povraćeni u dunjaličke kuće, opet bi se vratili ono što im je bilo zabranjeno. U kufr i suprotstavljanje odbijanja Allahovi znakove ajeta. Jer su oni zaista narod lažljivi. U njihovoj tvrdi nam se, da nam je se povrat, pa da se više ne poričemo Allahove ajeta i da budemo vjernici, znači oni doista samo lažu. Ovo je, draga braćo, znači, otprilike kroz kuranske ajete iz sunneta Allahov poslanika, znači, otprilike šta se spominje o govoru mrtvih, oni koji su napustili ovaj svijet, šta bi činili kad bi imali priliku da se vrate. Da vidimo sada šta su prvi oni muslimani, oni bolji od nas, oni prethodnici naši, šta su govorili kad je u pitanju, znači, ovo priprema za taj susret sa smrću. Pa spominje se od Rebija ibn Hajsama, kaže da je u svojoj kući bio iskopo mezar. Pa kad god bi u svom srcu osjetio, kaže, kakvu grubost, ono, neosjetljivost, kad bi srce mu ogrubjelo pa zaboravilo na svoga stvoritelja, kaže, ušao bi u taj mezar, zatim se lijepo ispružio, te bi ostao tu, ostao bi određeno vrijeme, znači ostao bi određeno vrijeme. A onda bi sebi kazao, proučio ove riječi Allahu zišu. Kala rabbir džiun. Oni kažu, gospoda naš, vrati nas. La'alli la'amelu saliha.
Ne bi li radio, kaže, kako dobro djelo. Fima taraktu, ono što sam propustio. Kella innaha kelimetun huva qailuha. A to je samo, kaže, riječ koju on, znači, koju samo isprazno govori. Pa bi ovo sebi, kaže, govorio i ponavljao, a onda bi, kad ustani iz toga, rekao, evo Rebija, kaže, vratio se, de sad radi, de sad djeluj, de sad čini. Ibrahim ibn Jezid el-Abdi, kaže, ispričao je kako jedne prilike je došao Mureja el-Kajsi, koji mu je kazao, bio je također jedan pobožnjak. O Ebu Isha, kaže, hajde samo do stanovnika Ahireta da porazgovaramo, jer ćemo se i mi i njima, kaže, ubrzo pridružiti. Pa sam začudio, kakvi stanovnici Ahireta, ko su ti ljudi? Pa smo sa njim, kaže, krenuo, a on me, kaže, odvede do mezarja. A kad smo sjeli u blizini jednog kabura, on mi tada reče, o Ebu Isak, šta misliš, šta bi vlasnik ovog kabura zaželio kad bi mu bilo rečeno da nešto zaželi? Ja tada rekao mu, Allaha mi zaželio bi sigurno se vratiti na dunjaluk, pa da, kaže, život svoj provede u pokornosti Allahu i u popravljanju svog stanja. A on mu onda reče, kaže, pa evo mi smo sad na dunjaluku, zato pokorimo se Allahu i popravljajmo se. Zatim je, kaže, ustao, te je nakon toga se samo okrenuo ibadetu, kaže, a nije dugo iza toga živio, pa je preselio. Omer ibn Abdulaziz jedne prilike sakupio i, kaže, bio učenjake, pa su prisjećali se smrti, pa je svaki od njih nešto kazao o smrti, o sudnjem danu, budućem svijetu, pa su toliko plakali, kaže, kao da je pred njima bila umrla osoba, kao da je neko pred njima umro. Ebul Ali Rafija ibn Mihran, kaže, bio je za sebe pripremio kefine, platno koju se, znači, umrli. Kaže, oblačio je to jedan put svakog mjeseca, znači, obuče na sebe da vidi kako to izgleda, jel? A onda bi vratio na njihovo mjesto, ponovo složio, a kaže, napisao je vasijet, oporuku, znači, koju inače treba da napiše svaki čovjek, da ima vasijet 17 puta, dok je još bio zdrav, kaže, i dobrog stanja. Pa za svaki vasijet odredio je rok, znači, ako ne umre do tog datuma, znači, onda ga uzme, pa ga otvori, pa pogleda, kaže, pa ako treba što dodati, izmijeniti, ili ga ostavi kakav jest. Znači, 17 puta pisao taj vasijet. Molim uzvišenog stvoritelja da ove riječi koje smo čuli budu, ako Bog da, znači, opomena nama i podstrek da se pripremamo za susret s našim gospodarom, da povećavamo naše ibadete i naša dobra djela i da iskoristimo ovaj dunjaluk u pokornosti i poslušnosti uzvišenom stvoritelju. Wa sallallahu ala nabina Muhammed wa alihi wa sahbihi wa sallam.